U prvom krugu Italija, Francuska, Nemačka, protivnici, imamo tu i još Izrael i Letoniju, ali realno da gledamo, ipak ova tri tima će nam praviti veće probleme, mada je Izrael, da se treba čuvati posebno na takvim situacijama, nemaju šta da izgube, igraju na svoju košarku pa šta bude. Bavčić gubi loptu, Stefan Marković će nam pokazati da li zakucava, ne, ipak će Paunić, o, lepo, lep pogodak. Kažem, potom sledi eventualno prolaz drugi krug, onda ukrštanje sa Turskom, Litvanijom i Španijom, to se ne zna šta je gore. Ali da se sad koncentrišemo na ovaj meč, kraj utakmice, 82-61, ubedljiva pobjeda selekcije Srbije koja je vodila u jednom momentu sa 29 poena prednosti. Ivković se odlučio da na ovom meču ne stavi u sastav Bjelicu i Milosavljevića. Ubedljivija pobjeda nego protiv Makedonije, bolja igra našeg tima, a opet Bosna i Hercegovina lošija nego u duelu sa Makedoncima. Prvog dana Sabit Hadžić je priznao pobjedu svom nekadašnjem treneru Dušanu Ivkoviću i Bosna završava na drugom mestu u grupi B, Makedonci treći, Srbija prva od 20.